Oružane snage Ukrajine su u prethodna 24 časa na Kupjanskom pravcu izgubile 65 vojnika, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije. Ruske snage su u toku prethodnog dana ubile više od 85 ukrajinskih vojnika u Krasnolimanskom pravcu. U Donjeckom pravcu ubijeno je više od 400 ukrajinskih vojnika i plaćenika, a ruski PVO sistemi oborili su ukrajinski helikopter Mi-8 i 13 dronova ukrajinskih oružanih snaga. U Hersonskom pravcu oružane snage Rusije ubile su do 30 pripadnika oružanih snaga Ukrajine i uništile haubicu Gvozdika. Ruske snage uništile su i skladište municije, brigade, teritorijalne odbrane ukrajinskih snaga u Harkovskoj oblasti, rekao je general Igor Konašenkov na današnjem dnevnom briefingu.